Vremenski uslovi odlični. Još jedan praznik atletike i sporta na stadionu Kanjiša. Pa jeste, žalosno je što je to jednom godišnje. Nažalost. Nekada smo imali mitinge u poluvremenu i tako dalje. Valjda ćemo ih imati ponovo. Mala digresija, nastavljamo dalje. Jeste, evo, u 10 časova smo počeli opštinsko okružno i međuokružno takmičenje u atletici za osnovne i srednje škole muške i ženske kategorije. Na programu je još uvijek 100 metara. Mislim da je u toku trka omladinaca na 100 metara. Nakon toga je 300, 400, 600, 800, 1000. Umeđu vremenu se završava takmičenje u skoku uvis u osnovnoj školi Vukarožić i ovde na stadionu takmičenje u bacanju kugle i u skoku udalj. Ko sve učestvuje, odakle su došli takmičari? Sve ekipe iz naše opštine, osnovne i srednje škole, ekipe iz Dimitrovgrada i Babušnice. Osnovna i srednja? Osnovna i srednja, oni imaju jednu. Ekipa iz Dimitrovgrada, osnovna, za srednju nisam siguran, ali mislim da ima i srednja, jer ima puno dece, i ekipe iz Pobednici Vranjskog i Leskovačkog okruga, pošto je ovde u isto vreme i međuokružno takmičenje. Tako da ima priličan broj takmičara u svakoj disciplini. Bodovanje pojedinačno, ekipno? Da, bodovanje ekipno najpre na nivou opštine Pirot, onda se pobednik opštine Pirot uporedi sa Babušnicom i Dimitrovgradom, a pobednik okruga se uporedi sa ekipama iz Vranja i Leskovca. To isto važi i za pojedinca. Tako da je prilično posla i negde oko 1-2 sata bit će sve sređeno. I ko ide na finale? To ćemo znati u... Ne, ko, kako, kada se... Najbolje u pojedinačnom, na međuokrugu, tako? Da, najbolje u pojedinačnom na međuokrugu i najbolje ekipe na međuokrugu idu na državno prvenstvo koje je ove godine u Novom Sadu. Ukupno, otprilike, koliko učesnika ima u odnosu na ranije godine, imam utisak da ih ima više. Pa ima ih više jer je ovo prvi put da se javlja i Vranje, okrug Vranje. Oni do sad nisu imali i ni ekipe ni pojedince, a sad imaju i ekipe i pojedince, jer verovatno zato što će naredna godina je olimpijska, a grad domaćin je Vranje. Pa žele da imaju i takmičare iz atletike. Prvi uvid u rezultate, kakvi su? Pa rezultati mogu da vam kažem da su mnogo, mnogo slabiji nego kad sam ja bio učenik i takmičio se u olimpijskim igrama školske omladine Srbije, tako se to zvalo. Neću da pričam da sam juče, prekjuče video neke profesore sa učenicima koji su došli da provežbaju šta su radili tokom školske godine, ne znam, ali većina su ovde aktivni sportisti. Pa to je stvar svake škole, ja sam zadužen da organizujem takmičenja, ko će ovde i kako pripremljen da stigne, to je njihov posao. Tu je naš veliki prijatelj, gospodin Čičanović. Jeste, ove godine imamo kompaniju Nestle koja se, da kažem tako, umešala malo u takmičenje, međuokružno takmičenje iz atletike. Oni su dali medalje koje ćemo ovde podeliti pojedincima koji su prvo, drugo i treće plasirane. A klasično ono mi na opštinskom takmičenju imamo nagrade za ekipe. Ekipa koja je prva u sve četiri kategorije, svaki učenik dobije majicu i slatki paketić, a ekipa koja je drugo plasirana dobije samo slatki paketić.